Ovu konferenciju bi počeli sa platformom pokreta za Podgoricu i jednim kratkim prikazom dosadašnjih dešavanja. Nakon toga raspoložili smo za vaše pitanja, naravno. Znači, princip na osnovu kojega je dosadašnji PES i nosilac liste Jako Milatović dobio podršku za građana Podgorice je jednostavan, iskren i pošten. I ogleda se u promovisanju koncepta dobre uprave. Dobra uprava znači drugačiji odnos prema sebi, svojim saradnicima, zaposlenima, korisnicima usluga, građana i široj zajednici. Dobra uprava uključuje javnu odgovornost, odgovornost prema građanima, ali i široj zajednici. Mi smo željeli da odgovornost koju je Jako Milatović promovisao na podgoričkim izborima, na prošlim gradskim izborima, da to ne znači samo obavezu polaganja računa biračima od jednog izbornog ciklusa do drugog, već obuhvata odgovornost za očuvanje resursa i obezbeđivanje kvaliteta života za našu djecu u budućnosti. To je ono što se razlikovalo njegovu viziju od svih ostalih na izborima u Podgorici. Takođe, ovo je jako prosta i logična poruka da joj nikako ne treba dodatno objašnjenje i tumačenje. Ipak, zbog svojih bivših partijskih saboraca sa kojih smo se razišli na ovoj raskrsnici, dužna sam da ukažem na nekoliko principa našeg djelovanja. Prvi od principa je koncept dobre uprave. Mi jesmo dio gradske uprave i baštinimo drugačiju viziju rada i razvoja grada. Nažalost, nema nas dovoljno da bi odluke promovisali dobru upravu i javnu odgovornost, jer smo preglasani praznom bukom dosadašnjih partijskih saboraca. Naš koncept dobre uprave se ne može mjeriti funkcijama i izmjeriti ciframa, on se mjeri samo odgovornim upravljanjem razvoja grada i polaganjem javne odgovornosti. Mi se zalažemo za takav princip i mi ćemo ostati dosledni tom principu. To smo prije svega dužni građanima, to smo obećali građanima i mi nećemo se udaljiti od tog principa. Ulaskom u kampanju za nove gradske izbore mi istrajavamo zapravo na početnoj ideji koju ćemo promovisati na prošlim izborima. Mi ostajemo dosledni svim obećanjima i principima koje smo dali građanima, koji su dali povjerenje tadašnjem pokretu Evropa Sad. Dogovor sa nama znači restartovanje sistema i dosadašnjeg načina neodgovornog upravljanja i uvođenje koncepta dobre uprave, gdje se neće samo promijeniti ljudi, nego gdje će se promijeniti sistem. Zbog toga nismo uspjeli da se dogovorimo sa bivšim kolegama, jer kada smo god se više puta gledali i više dogovarali, mi smo sve bili dalji od dogovora. Dužni smo da vam to saopštimo, kao i našu odluku ispred pokreta za Podgoricu, da ćemo mi vratiti mandat građanima. Da nastavim. Sledeći princip kojega će se držati pokret za Podgoricu je princip javne odgovornosti. Iz lagodne pozicije koju nam pruža do sadašnja pripadnost gradskoj upravi, ojačani sa ponuđenim raznim funkcijama, direktorskim mjestima, zamjeničkim mjestima koje smo odbili, preći u poziciju i izazvati vanredne izbore znači samo jedno, ili smo politički diletanti, ili hoćemo da osim privilegija uvedemo i javnu odgovornost. Znam da do sada niste navikli nove stvari i vrlo je rijetko da neko izađe iz vladajuće partije koja ima i premijere i ministre i da se bori za prave principe, ali mi smo to dužni. Ne samo građanima, nego prvo sebi, a onda i našoj djeci. Mi zato želimo da budemo omeđeni stranačkim trgovinama jer mi imamo drugačiji pristup. Mi polažemo račune ne samo sadašnjim biračima, već svim budućim. Ovi izbori koji su se desili u Podgorici, desili su se da bi se prave promjene desile, a ne samo da dobijemo glasove i da postavimo naše ljude. Generacije koje dolaze poslije nas mi nećemo upoznati, ali će oni nas sasvim sigurno poznavati kroz ono šta ćemo i mi ostaviti. Ko želi da shvati ideju i prihvati našu viziju, on sa nama ima dogovor i on je jednostavan i dugoročan. Ali da bi se dogovorili sa nama, moramo izaći iz strančenja i političke trgovine. Mi smo to uradili i očekujemo od svih konstituenata vlasti i opozicije, svih odbornika u glavnom gradu, da urade to i da naprave krupan i težak korak koji donosi sazrijevanje, kako Podgorice, tako i Crne Gore. Zahvaljujem, mi smo raspoloženi za vaša pitanja.
Izvolite. Ja se samo izvinjavam, ako biste mogli svi da postavite pitanja koji ste zainteresovani, jer ja imam obaveze u Skupštini. Tako da mi ćemo vas saslušati, pa... Nataša Spajić iz Dnevnog lista Dan, da li će otpornici pokreta za Potoricu glasati za skraćenje mandata Skupštine glavnog grada na sjednici koja je zakazana za dva dana? I s obzirom da su je podnijeli odbornici opozicije, ukoliko ćete i vi glasati, da li imate podršku i odbornika URE, s obzirom da je za glasanje potrebno 30 odbornika? Izvolite. Ukoliko evo dođe, izvjesno je da će doći najprovatnije do samih izbora u Podgorici, kako biste vi nastupili, da li ste razmišljali uopšte o tome da nastupite samostalno ili u sklopu bloka 11? I očekujete li da ćete tada biti podržani od strane predsjednika države Jakova Milanovića? Hvala. I s kim se možda vidite u koaliciji? Da li je moguće saradnja sa DFS-om i ostalim partijama opozicije? Izvolite. Branko, Gradska televizija, da li je shodno rečenici da afirmišete odgovornost koju je propagirao Jakov Milatović, imate možda njegovu podršku, da li on stoji iza pokreta vašeg, ako nije bilo do funkcija, gdje je zapelo u pregovorima sa kolegama i šta ste to zatražili, a nije ispoštovano? U redu. Je li to? Evo ja ću... Ja bih samo dopunila. Recite. Izvinite još jednom. Iz PES-a su konstantno ponavljali da svi zahtjevi koji ste vi uputili su ispunjeni. Pa samo da nam kažete je li to zaista tačno, je li to bilo tako ili nije, da nam to pojasnite. Dobro, ovo ću u okviru ovog pitanja. To možemo u okviru toga, ali ja vam samo mogu reći, kao što sam već dala u prethodnom izlaganju, što smo se više dogovarali sa bivšim kolegama, to smo bili dalje od dogovora, jer nismo razgovarali istim jezikom. Oni su svakim pregovorima nudili što više funkcija i više direktorskih mjesta, a mi smo ih i dalje vraćali na ono što smo zajedno obećali građanima i dogovorili za razvoj grada Podgorice. Prvo bi se povratila na prvo pitanje koje je postavila koleginica iz Dana. Već u našem samom izlaganju i predstavljanju platforme našeg pokreta za Podgoricu, mi smo željeli da svim građanima kojima smo dužni, koji smo na neki način prema kojima smo jedino i odgovorni, naveli da ćemo mi skratiti mandat Skupštini, odnosno vratiti mandat građanima. Na ponovno odlučivanje da građani procijene ko je radio dobro i ko ih je iznevjerio. To je odgovor na prvo pitanje. Što se tiče naše sinhronizacije sa... Možete li reći, hoćete li za dva dana to uraditi u Skupštini? Hoćete li skratiti mandat Skupštini? Znate kako, glavni grad funkcioniše tako da je podijeljen na feude. I vi možete da vidite da glavni grad apsolutno nema nikakvu koordinaciju, odnosno da gradonačelnica ne organizuje posao u glavnom gradu. Sad, da li je to njena odgovornost ili je to odgovornost ljudi koji ne žele da sarađuju sa njom, mi u to nećemo da ulazimo. Ali to nam govori, kao i jučerašnja izjava partija parlamentarne većine u Skupštini Crne Gore, da će preispitati svaku koaliciju na lokalnom nivou, govori nam da su svi konstituenti vlasti vrlo dobro i vrlo svjesni činjenice da glavni grad, vlast u glavnom gradu ne funkcioniše, što znači da očekujemo da će svi odbornici pokazati odgovornost, da svi odbornici prvenstveno vlasti će pokazati odgovornost i da ćemo svi skratiti mandat Skupštini. Mislim, znate po samim izjavama gdje vi pozivate na preispitivanje koalicija, to vam govori da niko nije zadovoljan. Tako da mi hoćemo glasati za skraćenje, ali takođe očekujemo da i kolege koje u razgovorima sa nama takođe izražavaju nezadovoljstvo funkcionisanjem glavnog grada će to isto da urade. Tu mislim prvenstveno nakon
kolege iz vlasti, jer to su kolege sa kojima mi imamo, odnosno i dalje želimo da vjerujemo da imamo bar one bazične principe zajedničke. Tako je, samo bih dopunila koleginicu, povjerenje u Pokret Evropa sad je potpuno izgubljeno. Ja ću još jednom ponoviti, pošto se to nadovezuje na sva ova ostala pitanja, da je stav Pokreta za Podgoricu da vratimo mandat građanima. Mi se ne dogovaramo sa nikim. Mi smo donijeli odluku da ćemo mi vratiti mandat građanima. Mi očekujemo od svih kolega, odbornika, da će savjesno naspram rada glavnog grada donijeti odluku i skratiti mandat Skupštini, jer je to odgovornost prema građanima. Mi smo odgovorni prema građanima i mi ne možemo donijeti ni jednu odluku koja se kosi sa tim. Kao što ste već pitali, dužna sam i to da kažem, da ćemo mi o inicijativi za smjenu gradonačelnice gospođe Injac nećemo glasati zbog toga što želimo da u tehničkom mandatu glavnog grada postoji osoba koja će da rešava sve stvari dok ne dođe nova uprava, tačnije gradonačelnik iza kojega će stati Pokret za Podgoricu. Što se tiče bloka 11, mi očekujemo podršku ne samo bloka 11, nego svih savjesnih odbornika koji ne žele da im je ujak premijera određuje kadrovska rešenja, kako u glavnom gradu, tako i na državnom nivou. Mi smo, nismo ostali podležni ni dogovorima, ni trgovinama, ni ucjenama. Nas ne može kupiti niko za to što mi nismo na prodaju. Mi imamo svoju čast i ugled i mi želimo da i nakon ovih izbora, neovisno od rezultata, živimo časno i pošteno i da podižemo našu djecu ne spuštajući glavu kao što je spuštaju kolege kada se sretnu sa nama po hodnicima. Da, i također bih dodala da vjerovatno je to bilo vaše pitanje, da li imamo dogovor sa kolegama iz opozicije. Mi nemamo dogovor ni sa kim što se tiče ove teme. Također možete i da vidite ko se dogovara, ko sarađuje sa opozicijom, možete da pogledate i prethodne skupštine, možete da pogledate kako je usvojen izvještaj gradonačelnice i ko je glasao za sam izvještaj i bit će vam savršeno jasno da upravo se kolege prvenstveno iz Pokreta Evropa sad itekako dogovaraju sa opozicijom, a mi i ovom prilikom pozivamo prvenstveno kolege iz vlasti da stanu iza svojih riječi, da pokažu svoje nezadovoljstvo koje jasno komuniciraju sa nama i zajedno da skratimo mandat građanima, jer je jako važno da ova nova politička realnost i ova praksa koja je nastavljena se zaustavi i kazni. I da negdje pošaljemo poruku da nije važna zamjena, već je važna promjena sistema. I to je ono za što se mi sve vrijeme zalažemo, a šta su, nažalost, naše kolege iz Pokreta Evropa sad, kada su došli u priliku da nose proces, nažalost su zaboravili. Tako je, ono što bih još željela da navedem i dužni smo građanima da saopštimo, Pokret za Podgoricu kreće sad, ovo je naš početak, a PESO kraj. Zahvaljujem. A nismo govorili na ovo pitanje vezano za nastup na izborima. Da li ćete samo stalno u sklopu bloka 11, očekujete li podršku gospodina? Pa jesmo vam odgovorili ovo, da očekujemo podršku svih iz većine. Ne očekujemo samo bloka 11, očekujemo podršku svih savjesnih odbornika koji će stati ovoj krizi i ovoj netransparentnosti i lošoj upravi u kraju. Da, znate kako, izbori još uvijek nisu raspisani. Vi se dogovarate sa političkim akterima koji imaju svoje platforme. Naravno da smo mi, ako je ko pokazao toleranciju i kapacitet za saradnju i kapacitet za koalicije, mi smo. To je nešto što je proces. Ako je vaše pitanje da li smo već dogovarali sa nekim i da li imamo dogovor sa nekim oko nastupa na izborima, nemamo. Ali naravno da vjerujemo u saradnju, jer samo kroz saradnju sa ljudima
ljudima sa kojima dijelimo vrijednosti. To je prvenstveno blok 11. Mi vidimo da možemo da promijenimo nešto u glavnom gradu. Što znači da mi nastupamo na izborima, međutim, vrlo je rano i bilo bi vrlo neodgovorno da imamo odgovor na to pitanje sada, prije nego što uopšte i dođe do izbora. Mi prvenstveno moramo da vidimo ko će glasati za skraćenje mandata, jer opet vas podsjećam da je izvještaj gradonačelnice prošao uz podršku kolega koji su bili na listi sa Demokratskom partijom socijalista. Tako da vidjet ćete na narednoj sjednici zapravo i ko ima kapacitete koalicione, na koji način da sarađuje. Također, bilo je pitanje nakon izbora. Pokret za Podgoricu ima jedan vrlo principijelan stav. Da mi smo svjesni da ne možemo sami i upravo zbog toga želimo da sarađujemo na principu programskih koalicija. Odnosno, da detektujemo koje su to tačke oko kojih se mi možemo saglasiti i koje su to tačke od kojih nećemo da odstupimo, jer mi ne želimo da se ponovi ista situacija gdje ćemo morati da na neki način gazimo, odnosno da nas bilo ko primora da gazimo svoju riječ od obećanja, meritokratije, gdje ćemo biti prinuđeni da glasamo za ljude koje ne znamo ko su, da ćemo biti prinuđeni da, ili ako bilo ko misli da može da nas ucjenjuje, da moramo da glasamo za ljude koje ne poznajemo, odnosno čiju radnu biografiju ne poznajemo i nemamo na uvid, to neće biti moguće. To su zapravo principi. Prvo ćemo ići na meritokratiju, insistirat ćemo na procesu izbora rukovodnih kadrova. To je ono oko čega se mi nismo mogli da saglasimo sa kolegama iz Pokreta Evropa Sad. Oni su negdje pokušavali da nas primoraju da igramo njihovu igru. Mi smo insistirali na transparentnosti procesa. Mi smo insistirali na tome da kažemo građanima da je taj konkurs transparentan, da Pokret za Podgoricu nosi proces izbora za taj konkretno, neki ako bi se dogovorili za konkretno određeni resor. I to bi bio garant ljudima da mogu slobodno da apliciraju. A kolege iz Pokreta za Evropu Sad su tražili imena. A naša imena su bili svi ljudi, svi dobri ljudi koji bi bili ohrabreni da svojim znanjem, vještinama, iskustvom i voljom pomognu u svom gradu. Mi smo željeli da sve ljude koji se osjećaju da mogu da doprinesu pozovemo. I to je ono gdje se mi nismo mogli dogovoriti, to je ono gdje su kolege, prvenstveno iz Pokreta Evropa Sad, željele da nas spuste na njihov nivo dnevno političkog blata. I mi nismo htjeli da odstupimo od toga. Također, vaše pitanje se odnosilo... Podrška predsjednika države Jakova Milatovića, da li je imate i s kim, da li se vidite s jutru u koaliciji sa DPS-om, Što se tiče koalicije sa bilo kim, ta koalicija će biti vrlo principijelna i ako zaista mislite da ove principe koje PES nije mogao da ispuni zato što je nastavljena neka prethodna praksa može da ispuni DPS, onda zaista nemam dalji komentar. Mi imamo problem sa tim što su naše kolege iz Pokreta Evropa Sad nastavile lošu praksu koju je započeo DPS i nije problem u tome ko će biti u koaliciji, kako će se zvati određena stranka sa kojim budemo u koaliciji, već je problem u principima, problem je u procesu, problem je u onim lošim praksama koje su ovaj grad dovele u stanje
koje, evo, svi vidimo kakvo je. Pokret za Podgoricu, Pokret za Podgoricu prije svega baštini one ideje i ona obećanja i onaj program od kojeg samog starta mi nismo odstupili, a nosilac liste i samog programa je bio gospodin Jako Milatović. Što se tiče samog njegovog učešća u Pokret za Podgoricu, mi očekujemo njegovu podršku zato što smo mi ostali dosledni onim principima koje je gospodin Milatović pokazao, prezentovao i osvojio rezultatom u Podgorici. Takođe bih željela da navedem da Pokret za Podgoricu će, kao i do sada, savjesno i odgovorno pristupati na sve odluke glavnog grada, bez obzira na političku pripadnost bilo kojeg pojedinca, mi ćemo se služiti time, kao što je koleginica već rekla, da kvalitetni ljudi vode ovaj grad. Podgorica je veliki grad, Podgorica je grad svih ljudi koji u njemu žive i ne želimo više da budu, da postoje građani prvog i drugog reda. Prakse koje su preuzeli kolegi iz PES-a. Mi smo srušili zajedno 30-godišnji režim u Podgorici, ali takođe ćemo srušiti i ovaj režim i nećemo dozvoliti da loše upravljanje glavnim gradom ostaje. Mi ćemo to promijeniti. A znamo da su građani iza nas i da će Pokret za Podgoricu u budućem periodu predstaviti svog gradonačelnika osobu koja će ovaj grad izmijeniti i koja će Podgoricu, od Podgorice napraviti pravi evropski grad. Svako ko bude za evropski grad, za inovaciju u Podgorici, za dobru javnu upravu, za prave ljude koji će voditi ovaj grad, dobrodošao je kod nas. Sve spinove koje mi očekujemo od bivših kolega iz PES-a, sve vam govori da izvještaj gradonačelnice je spasila Demokratska partija socijalista. Sjednica je za 2 dana, pa ćemo vidjeti da li će vraćanje mandata građanima i skraćenje mandata Skupštine opet spasiti Demokratska partija socijalista u dogovoru sa PES-om. Samim ovim govorimo da znamo da oni imaju razne dogovore i da mi ne polažemo vjeru nikoga, ali da smo dužni građanima kao i vama, koji ste uvijek bili strpljivi za nas, da vam iskažemo da ćemo mi, kao Pokret za Podgoricu, uz podršku građana koji nisu zadovoljni ovom gradskom upravom, vratiti mandat građanima. Zahvaljujem.